Pomoćnik ministra za sport Republike Srpske Dragan Ječimović istakao je tokom razgovora sa načelnikom opštine Višegrad Mladenom Đurevićem da će se u Ministarstvu porodice, omladine i sporta potruditi da pomognu neke od sportskih klubova u ovom gradu. Dobra ideja se javila ovdje da možda u narednom periodu ne bude samo rukomet ovdje u Višegradu. Vidjeli smo da uslovi postoje, smještajni kapaciteti imaju. Pa zašto da ne bude i košarka i fudbal i ostali sportovi ovdje. Razgovarali smo naravno na temu financiranja. Ono što je meni jako drago da načelnik ulaže dosta sredstava za sportske klubove koji ovdje u Višegradu ima 14 sportskih klubova. Imaju premijer ligaša, još jednom čestitke na ulasku rukometaša u prvu ligu Republike Srpske. Nadam se da će saradnja opštine Višegrad i Ministarstva porodice i omladine sporta sigurno biti bolja nego što je bila proteklih godina. Đurević je rekao da su predstavnici lokalne vlasti dobili obećanje da će u narednom periodu biti realizovano nekoliko značajnih projekata u vezi sa sportom. Ministarstvo je podržalo ovogodišnji kamp rukometaša. Vjerujem da će se podrška proširiti na druge sportske klubove koji su u našoj opštini i nadam se da će Ministarstvo sporta i omladine imati još više razumijevanja za našu opštinu. Na sastanku je razgovarano o unapređenju sporta na području ove opštine, kao i o rukometnom kampu koji se održava u Višegradu.